Nacionalna služba sad priprema deportaciju više desetaka ljudi koji su u tu državu došli iz Bosne i Hercegovine, rečeno je u ekskluzivnom intervju za televizijsku mrežu Al Jazeera u Vašingtonu. Što se tiče neke od njih, oni se suočavaju sa krivičnim tužbama, a sa neki, što se tiče drugih, suočavaju se sa procedurama koji se tiče, tiču im imigri... deportacije iz Sjedinjenih država. Zaključeno je da je najmanje 150 osoba prikrilo neke podatke prilikom ulaska u SAD, prenose američki mediji. Cilj vlade Sjedinjenih država je da osigura da počinioci strašnih zločina ne pronađu utočišt u ovoj zemlji ili bilo gdje u svijetu, kažu iz Kancelarije za odnose sa javnošću ambasade. Vlasti Sjedinjenih američkih država neprestano istražuju slučajeve osoba za koje se smatra da borave u SAD-u, a za koje postoje navodi da su počinili zločine u inostranstvu, te poduzima odgovarajuće mjere da bi se osiguralo da u ime žrtava pravda bude zadovoljena. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović izjavio je kako ljudima iz naše zemlje treba da se sudi ovdje. Amerika ovaj, će da nam vrati naše zločinice, mi ćemo da tu sudimo. Činjenica je kako sud Bosne i Hercegovine koji je nadležan za slučajeve ratnih zločina nema dovoljno kapaciteta za veliki broj novih slučajeva, smatraju stručnjaci iz oblasti prava. Vidjet ćete da sud Bosne i Hercegovine godišnje donese oko 20 presuda, Što znači da bi otprilike prilike sedam godina trebalo samo da se tim osobama sudi, da se uopće ne sudi nikome drugom na sud Bosne i Hercegovine za ratne zločine. Iz imigracione službe SAD ističu odličnu saradnju sa organima gonjenja u Bosni i Hercegovini, organizacijama, istoričarima i Međunarodnim tribunalom za ratne zločine u Hagu. Država Bosne i Hercegovine preko svojih zvančnih organa, prijesništva Bosne i Hercegovine, ministarstva vanjskih poslova, ministarstva pravde, treba uzeti aktivnu ulogu, uključiti se u taj sav proces. Mnogi koji će biti deportovani osumnjičeni su za učešću u masakru u julu 1995. godine u Srebrenici, prenose američki mediji. Više od 120.000 izbjeglica iz Bosne i Hercegovine apliciralo je za američku vizu sredinom 90. godina, međutim njihove prijave nisu dodatno provjeravane.